Pred odvornicima Skupštine grada Čačka je obimna i važna sednica koja će, procenjuje predsedavajući Igor Trifunović, sigurno trajati dva dana. Od zanimljivih ističe tačku dnevnog reda o pribavljanju u vlasništvo grada parcele Konjičkog kluba Milenko Nikšić. Donaćemo odluku da se parcela uknježi i da bude u vlasništvo grada Čačka i steći ćemo uslove da kroz donošenje urbanističkog plana konačno dobijemo poslovnu zonu na teritoriji preljenja. Trifunović podsjeća da je nadležni sud Užicu presudio da se bivšim vlasnicima tih parcela isplati na ima očtete po pravu restitucije 90 miliona dinara. Pošto Kojički klub milenko Nikšić nije u mogućnosti da obezbedi novac, ta obaveza pada na teret lokalne samouprave. Mi nismo htjeli da sjedimo skrštenih ruku, jer se u ranijem periodu dešavalo da neke obaveze koje su proistekle iz restitucije, grad Čačak i dan danas plaća za neke firme koje su ustečaju, a ništa od toga nismo imali. Mi smo doneli odluku kao gradsko rukovodstvo da uh, u dogovoru sa konjičkim klubom uh, tu, tu te parcele preparcelišemo, da konjičkom klubu ostavimo 4 hektara prostora za nesmetano funkcionisanje, a da 18 hektara uknjižimo na grad Čačak. Tih 18 hektara će grad Čačak koštati maksimalno 90 miliona, ali očekujemo još jednu procenu porezke uprave na osnovu koje će to biti upla... ta sredstva biti uplaćena. Prema rečima predsedavajućeg skupštine, grad Čačak se obavezao da konjičkom klubu obezbedi novu lokaciju od 16 hektara koja se nalazi u blizini postojeće, gde će se osnivati gradski hipodrom i koja bi klubu bila data na korišćenje rešavamo problem konjičkog kluba koji se neće ugasiti, a također rešavamo i poslovnu zonu grada Čačka. I naravno, ugovorom, je definis, ugovorom će biti definisano da četiri hektara koja su, koja će sada ostati u vlasništvu konjičkog kluba, posle preseljenja na novu lokaciju a, ostanu u gradu Čačku. Skupština konjičkog kluba Milenko Nikšić odlučivaće o ponudi za izmeštanje na novu lokaciju na sednici 4. februara. Ukoliko je prihvate, usledilo bi stvajanje urbanističkog plana na sednici Skupštine grada, čime bi se potvrdio dogovor sa Kojničkim klubom. Inače, plan je da sledeće 11. sednice Skupštine grada Čačka bude održana u februaru, a Trifunović uverava da raspisivanje predsjedničkih izbora neće uticati na rad lokalnog parlamenta. Naravno da neće. Mi pravimo plan od sednice do sednice. Već sam rekao, Ova sjednica će već biti sutra. Naš plan je da sljedeća bude oko 20. februara i ako bude imalo potrebe, mi ćemo održati i još neku sjednicu posle toga, tako da će nam naše obaveze, naši planovi diktirati i sa zelanje sjednice Skupštine grada. Na dnevnom redu sutrašnje desete sednice Skupštine grada Čačka je 30 tačaka dnevnog reda, odnosno 23, pošto će o pojedinima biti razmatrano po objedinjenoj proceduriji.